Milan Mitrović bio je predsednik odbojkaškog kluba Mladost, tadašnjeg Mladost Expans, i za vreme njegovog mandata oformljene su mlađe selekcije. Turnir je i ove godine okupio upravo mlađe ekipe iz opštine Stara Pazova i iz Beograda. Učestvuje ekipe iz cijele opštine Stara Pazova, čak je došla ekipa iz Beograda, ekipa Partizana. Znači, tu su ekipe iz Nove Pazove, ekipe iz Stare Pazove, ekipe iz Starih i Novih Banovaca, ekipa iz Golubinaca, ekipa iz Vojke. Okupno su deca od uzrasta prvi i drugi razred, treći i četvrti razred i peti i šesti razred. Turnir posvećen nekadašnjem predsjedniku koji je značajno doprineo razvoju kluba i odbojke uopšte na ovom prostoru, odbojkaški klub Mladost Nova Pazova organizovao je 7. godinu za redom. Ja kad sam počeo da treniram zajedno sa prvim timom, upoznao sam bivšeg predsjednika Milana Mitrovića, ostavio veliki utisak na mene, bio je strašan čovjek, mnogo je pomagao klubu, mnogo je bio veliki utjecaj za razvoj sporta u opštini, pre svega za odbojku Nove Pazovi. Mnogi su ga voljeli, velika je šteta izgubiti tako čoveka. Mi se trudimo da održavamo to sećanje njega, svak godine održavamo ovaj turnir, trudimo se da damo neki maksimum. Na turniru je učestvovalo preko 30 ekipa, što potvrđuje da je opština Stara Pazova odbojkaška.